Dok se ceo svet bori sa epidemijom koronavirusa, najveća šteta naneta je rastu bruto domaćeg proizvoda u zemljama širom sveta. Od juna 2019. do juna 2020. godine stopa rasta prosečne plate u Srbiji bila je 10,4%, a stopa rasta inflacije 1,4%. Prema podacima Republičkog zavoda za statistiku, među gradovima na jugu Srbije u junu ove godine prednjačio je Pirot sa prosečnom platom od 59.931 dinara. Pirotu već godinama nazad se radi na razvoju grada i u oblasti ekonomije, jer mi bez ekonomije i toga da je neko isplatio tu platu veću od prosečne zarade ne bi imali taj prosek, ali i u oblastima infrastrukture i razvoja uslova da se ekonomija povećava i poboljšava. Ja sam svestan situacije da neki imaju platu i dosta nižu od republičkog proseka, ali to znači da neko ima i dosta veću da bi prosek bio veći od republičkog proseka. Postoje neki sektori sa zaista malim zaradama, kao što je tekstilni sektor, kao što je, nažalost, vaš novinarski sektor, kao što je sektor zarada u maloprodajnim objektima, naročito možda u maloprodajnim objektima, a tamo rade dosta ljudi i u maloprodajnim objektima i u tekstilu. Kada su lanci snabdevanja prekinuti zbog koronavirusa, građani su počeli da traže alternativne dobavljače iz svojih zemalja, čak i ako su bili skuplji. Promet robe tokom epidemije se usporio. Stručnjaci najavljuju bolju logistiku. Država je tokom trajanja pandemije pomogla poslodavce i zaposlene. Naši klijenti uglavnom isplaćuju zarade redovno, ali u visini minimalne zarade, uvećane za tople obroke i minuli rad. Možda i ne bi isplaćivali ove zarade da nije bilo pomoći države sad oko korona nadoknada u visini minimalca i dve nadoknade u visini pola minimalca, a takođe koriste i popuste povlastice koje daje država. Znači za 4 meseca odloženi su doprinosi koji će stići na naplatu januara meseca, tako da će klijenti biti u težoj situaciji. Mi vodimo knjige preduzetnicima i firmama koje rade međunarodni transport i tu se nije osjećala neka kriza. Vrednost minimalne potrošačke korpe u Srbiji iznosi 37.253 dinara. U našoj zemlji gotovo 350.000 radnika prima minimalac. Oni još nisu ni blizu iznosa minimalne potrošačke korpe. Minimalna cena rada za septembar bila je 30.367 dinara. Od 1. januara naredne godine minimalna cena rada biće povećana za 6,6%, odnosno iznosiće 32.156 dinara. Piroćanci najčešće kupuju osnovne životne namirnice. Sve što mi je potrebno za domaćinstvo. Da li od plate i od penzije ostane para da se kupi nešto drugo osim osnovnih životnih namirnica? Ne ostane. Sad najviše ide povrće još uvek, a posle šta za koliko šta treba sve se kupuje. Šta najčešće kupujete? Ja lično najviše bih volila da trošim na knjige, međutim evo vidite me u samousluzi, a ne u knjižari. Članovi socijalno-ekonomskog saveta, odnosno sindikati, poslodavci i država nisu uspjeli da se dogovore oko visine minimalne zarade za narednu godinu. Minimalac je zamišljen da bude kao nekakva sigurnost radnicima u onim preduzećima gde poslovanje zapadne u krizu. Da li iz objektivnih ili subjektivnih razloga, to je znači jedna zaštitna mera, zaštitni iznos plate. Međutim, svi poslodavci danas isplaćuju minimalac, da li bili u problemima ili ne. Zakon to treba da reguliše na neki drugi način da bi zaposleni bili zaštićeni. Ugroženim građanima je dragocena i pomoć Narodne kuhinje u Pirotu. Trenutno kuhinja ima 600 korisnika. Broj korisnika je smanjen u odnosu na ranije godine kada je na kazanu bilo 850 piroćanaca. Rad Narodne kuhinje je bio pojačan u vreme vanrednog stanja, jer smo imali, i sami se sećate, situaciju da je ljudima od starim od 65 godina bio zabranjen izlaz, pa se njima donosilo na kućnu adresu. Otvaranje novih radnih mesta može doprineti oporavku ekonomije i smanjene zaposlenost. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu krajem septembra bilo je 10.895 nezaposlenih u okrugu. Od tog broja najviše je u Pirotu 5.163 nezaposlene osobe. Nezaposlenost u Pirotskom okrugu smanjena je u odnosu na prethodni mesec. Ekonomija Evropske unije je prema podacima Evropske statističke agencije u drugom tromesečju zabeležila pad od čak 13,9% na međugodišnjem nivou. Sa padom od 6,4% u ovom periodu Srbija se nalazi među boljim ekonomijama u Evropi.